U ekspozeu 2020. godine rekli ste da je Srbija finansijski i ekonomski stabilna zemlja u kojoj je nezaposlenost na rekordno niskom nivou od 7,3%. Danas ste rekli da je nezaposlenost u Srbiji najniža u istoriji Srbije sa 8,9%. Kad ste govorili istinu, gospođo Brnabić? Jer vi znate šta govorite? Kako je danas istorijski najniža ako je 2020. bila na rekordnom nivou, a pritom bilo manja? PKB ste prodali za 5 miliona evra. 17.000 hektara ste dali Arapima. I to u jednom kriminalnom postupku gde ste se oglušili na stav i na upravnu žalbu republičkog državnog pravobranioca. Kad govorimo o poljoprivredi, uništili ste poljoprivredu ovih 10 godina. I to vam govorim odgovorno, kao jedan od poljoprivrednika, jedan od ljudi koji razgovara sa njima. Taj vaš Nedimović zabao ekser u kopčeg srpske poljoprivrede. I to znaju svi koji danas žive od poljoprivrede.